Više od 4 sata iščekivanja na aerodromu u Bugarskoj i na kraju ostaje samo povratak u Republiku Srpsku. Predsjedniku Srpske se nije posrećilo da se odazove pozivu jermenskog predsjednika i ode u ovu državu, pa se nešto oko 17 časova vratio u Banja Luku. Čim je sletio u Mahovljane, dočekala ga informacija da je Turska prelet odobrila, ali onda je već bilo kasno. Da parodija bude još veća, sad kad smo došli ovdje saznali smo da se odobrili let. Ali vjerovatno da se nismo vratili da ga ne bi ni odobrili. Ali u svakom slučaju ne želim da dam nikakve kvalifikacije, ali ukoliko je neko želio da spriječi obilježavanje, na ovaj način to ne možete učiniti. Činjenica je da je 100 godina prošlo od stravičnog zločina nad Jermenima, pravoslavcima, da su to učinili Turci, da naravno Turska država to ne priznaje i ne želi da prizna kao genocid, ali je veoma jasno da 1,5 miliona ljudi u kratkom roku koji su ubijeni, ne može da znači i žene i muškarci i djeca, da ne može ništa biti drugo nego genocid. Pilot aviona koji je prevozio predsjednika Milorada Dodika tvrdi da su sve procedure ispoštovane, odnosno da je obavještenje o putanji aviona uredno poslato. Juče smo u 19:30 od vlasti Jermenije dobili odobrenje za sletanje. U 11:30 sinoć smo pustili plan u sistem i za poletanje u 9 danas. S obzirom da naš avion nema dolet direktno do Jerevana, mi smo planirali sletanje u Burgas. Po sletanju u Burgas, posle punjenja goriva i spremili smo se za poletanje za Jerevan, dobijamo od bugarske kontrole obavještenje da nam nije dozvoljen let preko Turske. Turska ipak to sve demantuje. Iz Turskog ministarstva spoljnih poslova stiže ekspresan odgovor da predsjednik Milorad Dodik nije zatražio odobrenje za prelet na putu ka Jermeniji, kao i to da se ne radi ni o kakvoj političkoj opstrukciji. Isti odgovor stiže iz Ministarstva inostranih poslova BiH, koji navode da nisu primili nikakav zahtjev za osiguravanje ili obezbeđivanje dozvole za prelet bilo kakvog aviona iz BiH preko Bugarske i Turske za današnji dan.